U okviru 14. kola Superlige Srbije obrenovačke odbojkašice ugostit će prvoplasiranu ekipu na tabeli odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove. Trener domaće ekipe Marijana Boričić ovom prilikom pozvala je obrenovačku publiku da dođe u što većem broju u sportsku halu Doma kulture. Pa da, u četvrtak od 18 časova ovdje igramo protiv prvoplasirane ekipe na tabeli, ekipe Jedinstvo iz Stare Pazove. Taj prenos će biti na drugom kanalu RTS u direktnom prenosu, ali ja bih svakako voljela da napunimo halu i da zaista jednu lepu sliku prikažemo iz naše obrenovačke hale i da dobijemo jednu dobru podršku od naše publike. Kažem, prvoplasirana ekipa, do sada najviše pokazali u prvenstvu, sigurno sa te strane da su favorit, sa druge strane mi opet smo u prvom delu njih dobili na njihovom terenu. Neporaženi smo u našoj hali i bez obzira na neke slabije rezultate u prethodnom periodu oko nove godine, mislim da polako se vraćamo u neki dobar ritam i ovu prethodnu utakmicu protiv Crvene zvezde, iako smo izgubili, mislim da smo daleko kvalitetnije igrali, tako da se nadam pre svega jednoj dobroj utakmici, jednoj dobroj borbi, pa vidjet ćemo ko bolje pobediće. Najbolja poenterka ekipe Jovana Jovičić bila je povređena u prethodnom periodu, međutim ona će biti u sastavu tima Obrenovčanki u utakmici protiv Jedinstva iz Stare Pazove. Da, igrala je već i utakmicu protiv Crvene zvezde. Ona je čak i sa povredom pomogla i u Subotici kada smo bili jedno dva seta. Nije još naravno u najboljoj formi, ali ja mislim da će iz dana u dan to sve biti bolje. Utakmica 14. kola Superlige Srbije za žene na programu je u četvrtak 2. februara sa početkom u 18 časova u sportskoj hali Doma kulture u Obrenovcu.